أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم A kada je Ibrahima, gospodar njegov s nekoliko zapovjedi u iskušenje stavio, pa ih on potpuno izvršio, Allah je rekao: Učinit ću da ti budeš ljudima u vjeri uzor. I neke moje potomke zamoli on. Obećanje moje neće obuhvatiti nevjernike, kazao on. I učinili smo hram utočištem i sigurnim mjestom ljudima. Neka vam mjesto na kojem je stajao Ibrahim bude prostor iza koga ćete namaz obavljati. I Ibrahimu i Ismailu smo naredili: Hram moj očistite za one koji ga budu obilazili, koji budu tu boravili i koji budu molitvu obavljali. A kada je Ibrahim zamolio: Gospodaru moj, učini ovo mjesto sigurnim gradom, a snabdi plodovima stanovnike njegove, one koji budu vjerovali u Allaha i u onaj svijet, on je rekao: Onome koji ne bude vjerovao, daću da neko vrijeme uživa, a onda ću ga prisiliti da uđe u paklenu vatru, a grozno će ona prebivalište biti. I dok su Ibrahim i Ismail temelje hrama podizali, oni su molili: Gospodaru naš, primi od nas, jer ti uistinu sve čuješ i sve znaš. Gospodaru naš, učini nas dvojicu tebi odanim i porod naš neka bude odan tebi i pokaži nam obrede naše i oprosti nam, jer ti primaš pokajanje i samilostan si. Gospodaru naš, pošalji im poslanika, jednog od njih, koji će im ajete tvoje kazivati i knjizi ih i mudrosti učiti i očistiti ih, jer ti si uistinu silan i mudar. Vjeru Ibrahimovu izbjegava samo onaj koji ne drži do sebe, a mi smo njega na ovome svijetu odabrali i na onome će biti među dobrima. Kada mu je gospodar njegov rekao: Budi poslušan, on je odgovorio: Ja sam poslušan gospodaru svjetova. I Ibrahim ostavio amanet sinovima svojim, a i Jakub: Sinovi moji, Allah vam je odabrao pravu vjeru i nipošto ne umirite drugačije nego kao muslimani. Oni govore: Budite jevreji, odnosno kršćani, i bit ćete na pravome putu. Ti reci: Ne. Mi smo vjere Ibrahimove, koji je ispravno vjerovao. On nije nikoga Allahu ravnim smatrao. Recite: Mi vjerujemo u Allaha i u ono što se objavljuje nama i u ono što je objavljeno Ibrahimu i Ismailu i Ishaku i Jakubu i unucima, i u ono što je dato Musau i Isau, i u ono što je dato vjerovjesnicima od gospodara njihova. Mi ne pravimo nikakve razlike među njima i mi se samo njemu pokoravamo. Kako govorite: Ibrahim, Ismail, Ishak
i Jakub i unuci su bili Jevreji, odnosno kršćani. Reci, znate li bolje vi ili Allah? Zar je iko gori od onoga koji skriva istinu, znajući da je od Allaha? Allah motri na ono što radite. Zar nisi čuo za onoga koji se sa Ibrahimom, o njegovu gospodaru, prepirao, onda kada mu je Allah carstvo dao? Kad Ibrahim reče, gospodar moj je onaj koji život i smrt daje, on odgovori, ja dajem život i smrt. Allah čini da sunce izlazi sa istoka, reče Ibrahim, pa učini ti da grane sa zapada. I nevjernik se zbuni, Allah silnicima neće ukazati na pravi put. A kada Ibrahim reče, gospodaru moj, pokaži mi kako mrtve oživljuješ, on reče, zar ne vjeruješ? Vjerujem, odgovori on, ali bih da mi se srce smiri. Uzmi 4 ptice, reče on, i sijeci ih, pa pojedine komade njihove stavi na razne brežuljke, zatim ih pozovi, brzo će ti doći. Znaj da je Allah silan i mudar. O sljedbenici knjige, zašto se o Ibrahimu prepirete? Pa zar Tevrat i Inđil nisu objavljeni poslije njega? Zašto ne shvatite? Ibrahim nije bio ni Jevrej, ni kršćanin, već pravi vjernik. Vjerovao je u Boga jednoga i nije bio idolopoklonik. Ibrahimu su od ljudi najbliži oni koji su ga slijedili. Zatim ovaj vjerobjesnik i vjernici. Allah je zaštitnik vjernika. Reci, mi vjerujemo u Allaha i u ono što se objavljuje nama i u ono što je objavljeno Ibrahimu, i Ismailu, i Ishaku, i Jakubu, i unucima, i u ono što je dato Musau, i Isau, i vjerovjesnicima od gospodara njihova. Mi nikakvu razliku među njima ne pravimo i mi se samo njemu klanjamo. Reci, Allah govori istinu, zato slijedite vjeru Ibrahimovu, pravog vjernika, koji nije bio od onih koji Allahu druge smatraju ravnim. U njemu su znamenja očevidna, mjesto na kojem je stajao Ibrahim, i onaj ko uđe u unj treba biti siguran. Hodočastiti hram dužan je Allaha radi svaki onaj koji je u mogućnosti, a onaj koji neće da vjeruje, pa zaista Allah nije ovisan ni o kome. Ili bi ljudima na onome što im je Allah iz obilja svoga darovao zavidjeli, a mi smo Ibrahimovim potomcima knjigu i mudrost dali i carstvo im veliko darovali. I bilo ih je koji su u nju vjerovali, a bilo ih je koji su od nje odvraćali. Njima je dovoljan džehennem, oganj užareni. Ko je bolje vjere od onoga koji se iskreno preda Allahu, čineći još i dobra djela, i koji slijedi vjeru Ibrahimovu, vjeru pravu? A Ibrahima je Allah uzeo za prijatelja. Mi objavljujemo tebi, kao što smo objavljivali Nuhu i vjerovjesnicima poslije njega, a objavljivali smo
i Ibrahimu, i Ismailu, i Ishaku, i Jakubu, i unucima, i Isau, i Ejubu, i Junusu, i Harunu, i Sulejmanu, a Davudu smo dali Zebur. A kad Ibrahim reče svome ocu Azeru, zar kumire smatraš bogovima, vidim da ste i ti i narod tvoj u pravoj zabludi. I mi pokazasmo Ibrahimu carstvo nebesa i zemlje, da bi čvrsto vjerovao. I kad nastupi noć, on ugleda zvijezdu i reče, ovo je gospodar moj. A pošto zađe, reče, ne volim one koji zalaze. A kad ugleda mjesec kako izlazi, reče, ovo je gospodar moj. A pošto zađe, on reče, ako me gospodar moj na pravi put ne uputi, bit ću sigurno jedan od onih koji su zalutali. A kad ugleda sunce kako se rađa, on uzviknu, ovo je gospodar moj, ovo je najveće. A pošto zađe, on reče, narode moj, ja nemam ništa s tim što vi njemu druge ravnim smatrate. Ja okrećem lice svoje kao pravi vjernik prema onome koji je nebesa i zemlju stvorio. Ja nisam od onih koji njemu druge ravnim smatraju. I narod njegov se s njim raspravljao. Zar da se sa mnom raspravljate o Allahu, a on je mene uputio, reče on. Ja se ne bojim onih koje vi njemu ravnim smatrate. Biće samo ono što gospodar moj bude htio. Gospodar moj znanjem svojim obuhvaća sve, zašto se ne urazumite? A kako bih se ja bojao onih koje s njim izjednačujete, kada se vi ne bojite što Allahu druge ravnim smatrate, iako vam on za to nije nikakav dokaz dao? I znate li vi ko će, mi ili vi, biti siguran? Biće sigurno samo oni koji vjeruju i vjerovanje svoje s mnogoboštvom ne miješaju. Oni će biti na pravome putu. To su dokazi naši koje dadosmo Ibrahimu za narod njegov. Mi više stepene dajemo onima kojima mi hoćemo. Gospodar tvoj je uistinu mudri i sveznajući. Reci, mene je gospodar moj na pravi put uputio, u pravu vjeru, vjeru Ibrahima, pravovjernika. On je vjerovao samo u jednog Boga. Zar do njih nije doprla vijest o onima prije njih, o narodu Nuhovu i o Adu i o Semudu i o narodu Ibrahimovu i o stanovnicima Medjena i o onima čija su naselja izvrnuta? Poslanici njihovi su im jasne dokaze donosili i Allah im nije učinio nikakvu nepravdu, nego su je oni sami sebi nanijeli. A što je Ibrahim tražio oprosta za svoga oca, bilo je samo zbog obećanja koje mu je dao. A čim mu je bilo jasno da je on Allahov neprijatelj, on ga se odrekao. Ibrahim je doista bio pun sažaljenja i opazriv. I Ibrahimu smo izaslanike naše poslali da mu donesu radosnu vijest. Mir, rekoše. Mir, odgovori on, i ubrzo im donese pečeno tele.
A kad vidje da ga se ruke njihove ne dotiču, on osjeti da nisu gosti i obuze ga neka zebnja od njih. Ti se ne boj, rekoše oni, mi smo Lutovu narodu poslani. A žena njegova stajaše tu, i mi je obradova smo Ishakom, a poslije Ishaka Jakubom, i ona se osmijehnu. Jadna ja, reče, zar da rodim ovako stara, a i ovaj moj muž je star, ovo je zaista nešto neobično. Zar se čudiš Allahovoj moći, rekoše oni, Allahova milost i njegovi blagoslovi su na vama, obitelji vjerovjesničkoj. On je dostojan hvale i on je plemenit. I pošto Ibrahima prođe strah i dođe mu radosna vijest, on se poče raspravljati sa našim izaslanicima o narodu Lutovu. Ibrahim je zaista bio dobrodušan, sažaljiv i odan. O Ibrahime, prođi se toga, naređenje od gospodara tvoga stiglo je. Njih će stići patnja, sigurno. I eto tako, gospodar tvoj će tebe odabrati i tumačenju snova te naučiti i milošću svojom tebe i Jakubovu porodicu obasuti, kao što je prije tebe obasuo pretke tvoje, Ibrahima i Ishaka. Gospodar tvoj zaista sve zna i mudar je. I ispovijedam vjeru predaka svojih, Ibrahima i Ishaka i Jakuba. Nama ne priliči da ikoga Allahu smatramo ravnim. To je Allahova milost prema nama i ostalim ljudima, ali većina ljudi nije zahvalna. A kada Ibrahim reče, gospodaru moj, učini ovaj grad sigurnim i sačuvaj mene i sinove moje da se klanjamo kumirima. Gospodaru naš, ja sam neke potomke svoje naselio u kotlini u kojoj se ništa ne sije, kod tvoga časnog hrama, da bi gospodaru naš molitvu obavljali. Zato učini da srca nekih ljudi čeznu za njima i opskrbi ih raznim plodovima, da bi zahvalni bili. I obavijesti ih o gostima Ibrahimovi. Kada su mu ušli i rekli, mir, on je rekao, mi smo se vas uplašili. Ne plaši se, rekoše, donosimo ti radosnu vijest, učena sina ćeš imati. Zar mi donosite radosnu vijest sada, kad me je starost ophrvala, reče on, čime me radujete? Donosimo ti radosnu vijest koja će se doista obistiniti, rekoše oni, zato nadu ne gubi. Nadu u milost gospodara svoga mogu gubiti samo oni koji su zabludjeli, reče on. Ibrahim je bio primjer čestitosti, pokoran Allahu, pravi vjernik, nije druge smatrao Allahu ravnim. Poslije smo tebi objavili, slijedi vjeru Ibrahimovu, vjeru pravu. On nije Allahu druge smatrao ravnim. Spomeni u knjizi Ibrahima. On je bio istino ljubiv, vjerovjesnik. Kada je rekao ocu svome, o oče moj, zašto se klanjaš onome koji niti čuje niti vidi, niti ti može od kakve koristi biti? O oče moj, meni dolazi znanje, a ne tebi, zato mene slijedi, a ja ću te na pravi put uputiti.
O oče moj, ne klanjaj se šejtanu. Šejtan je milostivome uvijek neposlušan. O oče moj, bojim se da te od milostivog ne stigne kazna, pa da budeš šejtanu drug. Otac njegov je rekao, zar ti mrziš božanstva moja, o Ibrahime? Ako se ne okaniš, zbilja ću te kamenjem potjerati, zato me za dugo vremena napusti. Mir tebi, reče Ibrahim, molit ću gospodara svoga da ti oprosti, jer on je vrlo dobar prema meni. I napustit ću i vas i sve one kojima se mimo Allaha klanjate i klanjat ću se gospodaru svome. Nadam se da neću biti nesretan u klanjanju gospodaru svome. I pošto napusti njih i one kojima su se mimo Allaha klanjali, mi mu Ishaka i Jakuba darovasmo i obojicu vjerovjesnicima učinismo. To su ti vjerovjesnici koje je Allah milošću svojom obasuo, potomci Ademovi i onih koje smo sa Nuhom nosili, i potomci Ibrahimovi i Israilovi, i onih koje smo uputili i odabrali. Kad bi im se ajeti milostivog čitali, oni bi licem na tle padali i plakali. Mi smo još prije Ibrahimu razboritost dali i dobro smo ga poznavali. Kad on ocu svome i narodu svome reče, kakvi su ovo kumiri kojima se i dan i noć klanjate? Oni odgovoriše, i naši preci su im se klanjali. I vi ste, a i preci vaši su bili u očitoj zabludi, reče. Govoriš li ti to ozbiljno ili se samo šališ? Upitaše oni. Ne, reče. Gospodar vaš je gospodar nebesa i zemlje. On je njih stvorio i ja ću vam to dokazati. Tako mi Allaha, ja ću, čim se udaljite, vaše kumire udesiti. I porazbija ih on u komade, osim onog najvećeg, da bi se njemu obratili. Ko uradi ovo sa bogovima našim, povikaše oni, zaista je nasilnik. Čuli smo jednog momka kako ih huli, rekoše, ime mu je Ibrahim. Dovedite ga da ga ljudi vide, rekoše, da posvjedoče. Jesi li ti uradio ovo s bogovima našim, o Ibrahime? Upitaše. To je učinio ovaj najveći od njih. Pitajte ih ako umiju govoriti, reče on. I oni se zamisliše, pa sami sebi rekoše. Vi ste zaista nepravedni. Zatim glave oboriše i rekoše. Ta ti znaš da ovi ne govore. Pa zašto se onda, umjesto Allahu, klanjate onima koji vam ne mogu ni koristiti, niti od vas kakvu štetu otkloniti? Upita on. Teško vama i onima kojima se umjesto Allahu klanjate. Zašto se ne opametite? Spalite ga i bogove vaše osvetite. Ako hoćete išta učiniti, povikaše. O vatro, reko smo mi, postani hladna i spas Ibrahimu. I oni mu htjedoše postaviti zamku, ali ih mi onemogućismo. I spasismo i njega
i luta u zemlju koju smo za ljude blagoslovili. I poklonismo mu Ishaka i Jakuba kao unuka i sve ih učinismo dobrim. I učinismo ih vjerovjesnicima da upućuju prema zapovjedi našoj i objavismo im da čine dobra djela i da molitve obavljaju i da milostinju udjeljuju, a samo su se nama klanjali. I kada smo kao pribježište Ibrahimu pokazali mjesto gdje je hram, rekli smo: ne smatraj nama nikoga ravni i očisti ovaj hram moj za one koji će ga obilaziti, koji će tu u blizini njegovoj stanovati i koji će molitvu obavljati. I narod Ibrahimov i narod Lutov. I borite se Allaha radi onako kako se treba boriti. On vas je izabrao i u vjeri vam nije ništa teško propisao, u vjeri pretka vašeg Ibrahima. Allah vas je odavno muslimanima nazvao i u ovom Kur'anu da bi poslanik bio svjedok protiv vas i da biste vi bili svjedoci protiv ostalih ljudi. Zato molitvu obavljajte i zekat dajte i u Allaha se pouzdajte. On je gospodar vaš. I to kakav gospodar i kakav zaštitnik. I kaži im vijest o Ibrahimu. I Ad je smatrao lažnim poslanike. A Ibrahima? Allahu se jedino klanjate, govorio je on narodu svome. I njega se bojite, to vam je bolje da znate. Vi ste, reče on, mimo Allaha kumire prihvatili da biste u životu na ovome svijetu međusobne prijateljske odnose održavali, a poslije, na sudnjem danu, jedni drugih ćete se odricati, jedni druge ćete proklinjati. Vatra će vaše boravište biti i niko vam u pomoć neće moći priteći. I kad izaslanici naši Ibrahimu radosnu vijest donesoše, mi ćemo uništiti stanovnike onoga grada, jer su njegovi stanovnici nevjernici. Mi smo od vjerovjesnika zavjet njihov uzeli, i od tebe, i od Nuha, i od Ibrahima, i od Musa, i od Isa, sina Merjemina, smo čvrst zavjet uzeli. Iste vjere kao i on bio je i Ibrahim, kad je gospodaru svome iskrena srca došao, kad je ocu svome i narodu svome rekao: čemu se to vi klanjate? Zar lažna božanstva umjesto Allaha hoćete? I šta o gospodaru svjetova mislite? I on baci pogled na zvijezde, pa reče: ja ću se, evo, razboljeti. I oni ga napustiše, uzmaknuvši, a on se kumirima njihovim prikrade, pa reče: zašto ne jedete? Šta vam je što ne govorite? I krišom im priđe desnom rukom ih udarajući. Pa mu narod trkom dođe. Kako se možete klanjati onima koje sami klešete? Upita. Kad Allah stvara i vas i ono što napravite. Pripremite za njega lomaču, povikaše, pa ga u vatru bacite. I htjedoše ga na muke staviti, ali mi njih učinismo poniženim. Idem onamo gdje mi je gospodar moj naredio, reče. On će me, kuda treba, uputiti. Gospodaru moj, daruj mi porod čestit. I mi smo ga obradovali dječakom blage naravi. I kad on odraste, to
toliko da mu poče u poslu pomagati. Ibrahim reče, o sinko moj, u snu sam vidio da te trebam zaklati, pa šta ti misliš? O, oče moj, reče, onako kako ti se naređuje, postupi, vidjet ćeš, ako Bog da, da ću sve izdržati. I njih dvojica poslušaše, i kad ga on čelom prema zemlji položi, mi ga zovnusmo, o Ibrahime, ti si se objavi u snu odazvao, a mi ovako nagrađujemo one koji dobra djela čine. To je, zaista, bilo pravo iskušenje. I kurbanom velikim ga iskupismo. I u naraštajima kasnijim u spomen sačuvasmo. Neka je u miru Ibrahim. I sjeti se robova naših, Ibrahima i Ishaka i Jakuba, sve u vjeri čvrstih i dalekovidnih. On vam propisuje u vjeri isto ono što je propisao Nuhu i ono što objavljujemo tebi i ono što smo naredili Ibrahimu i Musau i Isau. Pravu vjeru ispovjedajte i u tome se ne podvajajte. Teško je onima koji Allahu druge ravnim smatraju da se tvome pozivu odazovu. Allah odabire za svoju vjeru onoga koga on hoće i upućuje u nju onoga komu se iskreno obrati. A kad Ibrahim reče ocu svome i narodu svome, nemam ja ništa s onima kojima se vi klanjate. Da li je doprla do tebe vijest o uvaženim gostima Ibrahimovim? Kada mu oni uđoše i rekoše, mir vama, i on reče, mir vama, ljudi neznani. I on neprimjetno ode ukućanima svojim i donese debelo tele. I primače im ga. Zar nećete da jedete? Upita. Osjetivši od njih u duši zebnju, ne bojte se, rekoše, i obradovaše ga dječakom koji će učen biti. I pojavi se žena njegova uzvikujući i po licu se udarajući i reče, zar ja, stara nerotkinja? Tako je odredio gospodar tvoj, rekoše oni, on je mudri i sveznajući. A šta vi hoćete, o izaslanici, upita Ibrahim. Poslani smo narodu griješnom, rekoše, da sručimo na njih grumenje od ilovače. Svako obilježeno u gospodara tvoga za one koji su u razvratu svaku mjeru prešli. I Ibrahimovim, koji je obaveze potpuno ispunjavao, mi smo Nuha i Ibrahima poslali i nekima od potomaka njihovih vjerovjesništvo i objavu dali. Neki od potomaka njihovih su na pravome putu, a mnogi od njih su nevjernici. Ne dopusti, gospodaru naš, da nas nevjernicima staviš u iskušenje, i oprosti nam, gospodaru naš, ti si zaista silni i mudri. Kristovima, Ibrahimovim i Musaovim.